Prava drama odvijala se danas u Okružnom sudu Banja Luka tokom otvaranja predmeta zaplenjenih u nedavnoj akciji Republičkog javnog tužilaštva u predmetu Dejan Kusturić. Advokat Jasminka Jovišević u jednom trenutku zapretila je tužiocu Sanji Tadić-Stojisavljević rečima smaknuće vas neko kad tad. Nakon ovih reči Jovišećeve ročište je prekinuto, a tužilac je zatražila lekarsku pomoć. Advokat tvrdi da nije pretila smaknućem tužiocu i da su te reči izvučene iz konteksta rasprave koje je imala s tužiocem. Na ročištu su osim tužioca i advokata prisustvovali VD direktora Fonda zdravstvenog osiguranja Srpske Dejan Kusturić te Željko Babić iz firme Medietik Banja Luka i inspektori SIPE. Podsjetimo, u akciji tužilaštva pretreseni su objekti Kusturića i Babića te Fond zdravstva i firma Medietik zbog sumnje na više milionski kriminal tokom pandemije virusa korona. Fokus akcije na nabavka respiratora koje je fond po ugovorima sa Medietikom, čiji je suvlasnik i direktor tada bio Željko Babić, suprug Ane Trišić-Babić, savjetnice predsjednika Srpske Milorada Dodika. Tužilaštvo Srpske vodi istragu o nabavci 165 respiratora koji su plaćeni skoro 13 miliona maraka bez PDV-a, a od kojih većina nije bila ispravna.